Pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandar Kenig. Predstavnici policijske stanice Stara Pazova u saradnji sa opštinom Stara Pazova danas su u preventivnoj akciji na frekventnoj raskrsnici ulica Branka Radičevića i Zmajovine u Staroj Pazovi biciklistima besplatno delili fluorescentne prsluke i flajere i ukazivali na potrebu poštovanja saobraćajnih propisa. Milan Beara, zamjenik predsjednika opštine Stara Pazova, izrazio zadovoljstvo što lokalna samouprava učestvuje u još jednoj akciji brige o građanima, a Zoran Lazić, načelnik policijske stanice Stara Pazova, je istakao dobru saradnju policije i lokalne samouprave i naglasio da ova akcija ima za cilj podizanje svesti i bezbednosne kulture biciklista o potrebi poštovanja propisa. Građani sa kojima smo razgovarali su podržali ovu akciju i prisustvo policije u saobraćaju. Predsjednik Kine Xi Jinping boravit će u trodnevnoj zvaničnoj posjeti Srbiji od 17. do 19. juna, tokom koje će razgovarati sa najvišim državnim zvaničnicima. Xi dolazi u Srbiju na poziv predsjednika Srbije Tomislava Nikolića, a prvog dana posjete Nikolić i Xi će položiti kamen temeljac za izgradnju Kineskog kulturnog centra, otkriti spomenik Konfučiju kao i tablu novoimenovane Konfučijeve ulice i trga prijateljstva Srbije i Kine, saopštila je presa služba predsjednika Srbije. Dva predsjednika će tom prilikom položiti i vence na spomenik nastradalim službenicima ambasade Kine u NATO bombardovanju 1999. godine, navodi se u saopštenju pres službe predsjednika Srbije. Vojvodina će u ponedeljak na sednici pokrajinskog parlamenta dobiti pokrajinsku vladu koja će umjesto dosadašnjih 11 imati 12 sekretarijata, a predvodit će je Igor Mirović iz Srpske napredne stranke na predlog mandatara vlade Srbije Aleksandra Vučića. U novu vladu Vojvodine, osim Srpske napredne stranke koja ima 63 mandata u Skupštini, ulaze Savez vojvođanskih Mađara i Socijalistička partija Srbije, dok je Liga socijaldemokrata Vojvodine na čekanju, piše dnevnik predsjednik Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine Ištvan Pastor, održat će sutra pojedinačne konsultativne sastanke sa predstavnicima poslaničkih grupa u Skupštini AP Vojvodine, a uoči sednice na kojoj bi trebalo da bude izabrana i pokrajinska vlada. Danas je na teritoriji opštine Stara Pazova organizovano besplatno sakupljanje ambalažnog otpada od pesticida. Bila je ovo druga takva akcija i odziv poljoprivrednika je bio veći nego prošle godine, rekao je predstavnik organizacije SEPA, diplomirani inženjer Sava Popović. Poljoprivrednici nerado kažu da su ranije bacili ambalažu od pesticida zajedno sa komunalnim otpadom, jer drugog rešenja nije bilo. I ovu akciju pozdravljaju, a podržala ju je i opština Stara Pazova sa ciljem očuvanja zdravlja ljudi i životne okoline. U hramu Svete Petke u Novoj Pazovi juče je služena sveta tajna jele osvećenja. Utemeljena u Svetom pismu, ova sveta tajna vrši se ne samo nad onima koji boluju od neke naročite bolesti, nego i nad svim vernicima jer ima pozitivno dejstvo i pozitivan uticaj kako na dušu, tako i na telo. A s obzirom da se u ovom trenutku u hramu nalaze mošti prepodobne majke Angeline, služba kojoj su prisustvovali vernici iz drugih naselja, ne samo iz Nove Pazove, imala je još veći značaj. Od ulja i brašna koje su doneli na osvećenje treba zamesiti hleb ili pogaču koju treba jesti jer je u njima prisutan blagoslov i blagodat Božiji. U svim osnovnim školama u Srbiji osmaci su danas polagali test iz matematike, a sutra ih čeka kombinovani test iz hemije, fizike, biologije, geografije i istorije. Završni ispit za male maturante počeo je juče testom iz srpskog jezika, a prema podacima Ministarstva prosvete na test je izašlo 98,09%. Na završni ispit izlaze svi učenici 8. razreda, pa i oni koji su polagali prijemni ispit za upis u specijalizovane srednje škole, kao i polaznici programa funkcionalnog obrazovanja odraslih. Na mini olimpijadi koja je održana u Rumi u konkurenciji preko 300 dece, Mija Mihajlović i Sergej Cvetinović iz predškolske ustanove Poletarac osvojili su medalje u disciplinama skoku dalji, trčanje na 30 metara. Mija je osvojila zlatnu medalju u skoku dalji i bronzanu medalju u disciplini trčanje na 30 metara, a Sergej je osvojio također zlatnu medalju u skoku dalji u konkurenciji dečaka. Cilj ove manifestacije je promocija sporta i sportskog duha, druženje i lepe uspomene na vrtić. Ove godine mini olimpijada je održana po peti put, a učestvovali su predškolci predškolskih ustanova iz Sremskog okruga. Glumac Milorad Mandić Manda preminuo je juče u 56. godini nakon što mu je pozvalo na sceni tokom izvođenja predstave Petar Pan pozorišta Boško Buha. Uzrok smrti poznatog glumca je srčani udar, saznaje Radio Televizija Srbije. Milorad Mandić Manda rođen je u Beogradu 3. maja 1961. godine. Najzapaženiju ulogu po mnogima je ostvario u filmu Srđana Dragojevića Lepa sela Lepo gore. Staropazovačka publika također je imala prilike da gleda predstave u kojima je Manda glumio. Povodom iznenadne smrti, saučešće porodici,
uputili su predsjednik Nikolić, premijer Vučić, gradonačelnik Mali, prijatelji i kolege. Vreme sutra sunčano i tropski toplo, duvoće umeren do jak južni i jugoistočni vetar. U toku večeri i noći očekuje se jači razvoj oblačnosti. Maksimalna temperatura u Staroj Pazovi 38 stepeni. To bi bilo sve u ovom izdanju vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja!